trenutno duboka, a u budućnosti evropska država. Naša najveća borba je u stvari da Bosnu i Hercegovinu pretvorimo u jednu običnu evropsku državu. Mi to jesmo i u srcu, jesmo i kontinentalno, geografski, ali to definitivno još nismo postigli administrativno i u smislu vrijednosti koje su prevladavale u jednom društvu. Puno slušam o tome. Ako smo izdali one koji su navikli na korupciju, koji su navikli da se ne zna ko šta radi, definitivno smo izdali to. Ono što bih mogao reći da pitanje patriotizma, pitanje izdaje, to je možda čak nekako i potrošen termin. I podsjetit ću vas, znate li kako politika koja je možda najekstremnija trenutno je najekstremnija, ali možda je u jednom dužem periodu najekstremnija politika u našoj regiji, je politika koja trenutno dolazi iz Banja Luke. Znate kako oni zovu svoju opoziciju? Izdajnici. Citirat ću uvaženu profesoricu Vesnu Pusić, osobu koja je kao ministrica vanjskih poslova Hrvatske reintegrirala Hrvatsku u evropsku družinu, kojom se sada Hrvatska tako ponosi. I reći ću ono što je ona rekla nedavno na jednom mediju, a to je da Bosna i Hercegovina ipak u svom dejtonskom okviru radi u zadanim koordinatama. Ako ima neki negator genocida, što je najtragičnija politika u Bosni i Hercegovini koja može trenutno da se dešava, onda je to u zadanim koordinatama, u dejtonskim koordinatama. Ako ćemo to mijenjati, mijenjat ćemo to konsenzusom u budućnosti. U ovom trenutku je to tako. Ako je to bilo iz 2019. to je bilo nakon onih izbora kada smo čvrsto odlučili da ćemo ići samo sa građanskim strankama. Tada smo sagradili BH blok koji je bio socijaldemokratska stranka, naša stranka je autor tog projekta i možda za jedan dan se Demokratska fronta pridružila prije nego što su nas slagali i pridružili se SDA-u. U tom trenutku je to bila jaka izjava i mi smo nju ispoštovali. Ako govorite o današnjem vremenu, mi danas jesmo u vlasti sa strankama koje tada smo pomenuli da ne želimo ići s njima, ali evo u ovim zadanim koordinatama odlučili smo da gurnemo ovaj brod prema Briselu. I ko će to bolje uraditi ako neće najevropskija stranka u Bosni i Hercegovini, a to je naša stranka. Pazite, SNSD i HDZ u ovim zadanim koordinatama, kako kaže profesorica Pusić, su nažalost u ovom trenutku nezaobilazan faktor u Bosni i Hercegovini. To je jednostavno tako. Da li ćemo biti mi sa njima ili će biti SDA i Demokratska fronta koji su bili u prethodnom periodu sa njima, to je sada jedini izbor koji imamo u ovom trenutku. Mi se svi borimo za to da u budućnosti biramo i druge koordinate, da biramo i druge partnere iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Trenutno su snage i odnos snaga je takav. Mi možemo unutar grupe Trojka ispuniti tu koordinatu i pomoći da Bosna i Hercegovina brže pristupi Evropskoj uniji. Stranka demokratske akcije i njihov privjesak Demokratska fronta to nikako nisu znali da rade. Oboje. Moram vam reći jednu stvar. Nebrojene su prilike koje je Bosna i Hercegovina propustila prije ove prilike koja se nama ukazala zbog rata u Ukrajini, tačnije zbog ruske agresije na Ukrajinu. Možemo se prisjetiti, neki se jako dobro sjećaju kada su u Sarajevo dolazili američki predsjednik, najjači ljudi svijeta su dolazili u Sarajevo da pokrenu procese koje će Bosnu i Hercegovinu osnažiti i staviti u kontekst euroatlantskih integracija. SDA, DF, stranka za BiH, koja je jako oštetila našu budućnost. Svi oni zajedno nisu pokazali kapacitet da iskoriste te prilike. Evo, Trojka došla i iskoristila priliku koja nam se ukazala. Mora se imati i sreće, ali kad se prilika otvori, moramo iskoristiti. Ovi prije nas to nikako nisu znali da rade. Uradit ćemo ono što je ispravno, makar nikad više ne bili u vlasti.
Prvo ću reći nešto što smo uradili svi zajedno iz Trojke, a to je pomoć da se Bosna i Hercegovina napokon reintegriše u neke svjetske tokove, posebno tamo gdje je nama najvažnije, a to su prijestolnice Berlin, Brisel, London, naravno Washington. Nevjerovatno je da ljudi koji ne znaju jezik i koji se stide hodati i predstavljati Bosnu i Hercegovinu, sjede ovdje u Sarajevu i govore šta Bosni treba, šta ne treba. Pritom nam niko ne dolazi. Trojka je to potpuno poništila. Znači, član predsjedništva koji je izabran ispred Trojke, ministar vanjskih poslova, pa evo i ja kao član vijeća ministara, mi smo obijali pragove po svim ovim prijestolnicama, tražeći da saslušaju bolju viziju Bosne i Hercegovine, a ne onakvu kako su prethodnih 10 do 15 godina zagovarala iz Mostara i iz Banja Luke. Napokon imamo sad jednu viziju koja je potpuno jedna moderna evropska Bosna i Hercegovina. To je najveći zadatak koji je bio bitan za državni nivo vlasti i to je jedan od razloga zašto naša stranka pristaje da učestvuje u ovakvim koordinatama kakve pominjemo. Ali ono drugo što ste pitali, mislim da projekti željeznice i digitalizacije su nešto što moramo pojačati. To je sljedeći ciklus investiranja nakon što zatvorimo koridor 5C koji je najveći infrastrukturni projekat. Sljedeći projekti su željeznica i digitalizacija. BHRT je javni servis. Varaju se svi koji misle da će gurnuti pod tepih problem financiranja javnog servisa. Prvo, to je naš evropski prioritet i nećemo pristupiti Evropskoj uniji ako ne pomognemo javnom servisu. I svi oni koji ne žele pomoći javnom servisu lažu ako kažu da su za evropsku Bosnu i Hercegovinu. Ne postoji evropska država bez jakog i stabilnog javnog servisa. Tu nema nikakve dileme. Moramo ispuniti uslov i kada govorimo na primjer o dugu BHRT-a, nije to dug BHRT-a, to je dug javnog servisa. Sva tri emitera, ni RTRS u Banja Luci, ni Federalna u Sarajevu ili Mostaru, ne mogu se opustiti misleći da je to samo problem BHRT-a. Nije. Bosna i Hercegovina